Osnovni sud u Zrenjaninu doneo je 5. marta presudu kojom se Mirko Krlić, predsednik Odbora za kulturu i informisanje Narodne skupštine Srbije i potpredsednik Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Zrenjaninu, obavezuje da Daliboru Bubnjeviću, glavnom i odgovornom uredniku lista Zrenjanin, isplati 300.000 dinara. U obrazloženju se navodi da je Mirko Krlić tokom manifestacije Hercegovačko sjelo najpre pretio, a potom i udario Dalibora Bubnjevića, koji je zbog toga pretrpeo strah maksimalnog intenziteta, kao i bojazan za svoj život i zdravlje i nije mogao da obavlja svoje radne zadatke ni u listu Zrenjanin niti kao sudski veštak. Bubnjević je povodom ovog događaja podneo krivičnu prijavu protiv Mirka Krlića za krivično delo ugrožavanje sigurnosti, ali kako tužilaštvo nije u Krlićevim radnjama prepoznalo elemente krivičnog dela, krivična prijava je odbačena, a tužilaštvo je protiv njega podnelo zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Prekršajni sud u Zrenjaninu doneo je presudu kojom se Mirko Krlić osuđuje na novčanu kaznu u iznosu od 25.000 dinara, jer je odgovoran za to što je 30. marta 2018. godine u hotelu Vojvodina narušavao javni red i mir, tako što je u više navrata tokom večeri vređao oštećenog Dalibora Bubnjevića, čime je počinio prekršaj iz člana 9, stav 1. Zakona o javnom redu i miru.